Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobro došli u još jedan Zoom. Adrijana Cvrtila ime je koje je postalo sinonim za hrabrost u borbi protiv korupcije. Ova bivša direktorica tvrtke Eko Moslavina iz Kutine nije šutjela pred nepravdom, već je odlučila i odlučno razotkrila politička zapošljavanja i zloupotrebe moći u svojoj zajednici. Njezino svjedočanstvo izazvalo je lavinu i veliki interes medija, dovodeći do istraga USKOK-a, ali i uhićenja. Unatoč posljedicama, uključujući nezakonit otkaz i dugotrajne sudske sporove, Adrijana se nije povukla. Danas, kao osnivačica udruge Pomak, ona neumorno radi na zaštiti zviždača i promicanju transparentnosti u Hrvatskoj. U idućim minutama ona će mi se priključiti u jednom live javljanju i više o tome ćemo i o njezinoj borbi čuti u idućim minutama. Stoga ostanite s nama. Evo, putem video linka pozdravljam gospođu Adrijanu Cvrtilu, zviždačicu i predsjednicu udruge Pomak. Gospođo Cvrtila, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i svim gledateljima i gledateljicama. Evo, prije same emisije malo smo kratko razgovarali, nismo se dugo vidjeli niti čule. Dosta toga je već poznato u javnosti, što ste zapravo i vi pokrenuli tu lavinu, kao što sam najavila, i malo više stavili pod svjetlo javnosti samu ulogu zviždača, što to znači, koji su izazovi, kako je to biti zviždač u Hrvatskoj i tako dalje, na bezbroj primjera, na žalost. Vi ste svoju bitku, zapravo vi još uvijek vodite svoju bitku, međutim, evo, čisto malo kratko da našim gledateljima damo zaključak. Što se to sve promijenilo od kad smo se zadnji put vidjeli, a sad je to prošlo već neko vrijeme? Pa evo, prvenstveno nisam se mnogo pomaknula, ali u ovakvim situacijama je ono i mali pomak zapravo velik. Od našeg, zapravo od mog zadnjeg gostovanja došlo je do, dakle, nepravomoćne presude u sporu za zaštitu prijavitelja nepravilnosti, i tom nepravomoćnom presudom je presuđeno da se trebam vratiti na mjesto direktorice Eko Moslavine. No međutim, suprotna strana se žalila, tako da sada čekamo odluku Županijskog suda u Zagrebu. Dobro, dakle, vi čekate još uvijek raspad svoje situacije. U međuvremenu ste napravili dosta veliki posao, eto, je vođeni svojim iskustvom, ne tako dobrim. Pokrenuli ste jednu zanimljivu priču u Hrvatskoj, rekli ste Pomak, svaki mali pomak je bitan, koliko god mi smatrali da nije. Vjerujem da ste i svojim radom pomogli jako puno ljudi. Recite nam za početak, udruga se bavi brojnim stvarima, pričat ćemo tijekom emisije o tome. Međutim, mene sad zanima kako biste vi danas ocijenili trenutnu situaciju u Hrvatskoj po pitanju zaštite zviždača. Šta biste izdvojili kao nekakve najveće prepreke s kojima se zviždači i dan danas suočavaju u Hrvatskoj? Pa glavna prepreka su zapravo minimalistički skrojeni zakoni za zaštitu prijavitelja, u smislu da prijaviteljima nepravilnosti nedostaje prvenstveno, znači ono što je najvažnije, nedostaju financije. Najčešće, znači, svaki prijavitelj ostane bez svog radnog mjesta i teško je upošljiva skupina, a samim time se nađe i u netko malobrojnim, nekog poput mene u mnogobrojnim sporovima, i za to mora imati novac da bi, znači, platio odvjetnika koji će normalno ga zastupati na sudu i pojasniti stvari. Tako da je to glavni problem, što, znači, zakonodavni okvir nije omogućio besplatnu primarnu i sekundarnu pravnu pomoć, i to je ono što je nužno mijenjati u zakonu, i to je ono za što će se Pomak u narednim periodima kroz projekte zalagati, da se diže svijest o tom problemu, a i da u konačnici dođemo do nekakvih pomaka u tom dijelu.
Financijska situacija je svakako jako bitna, ali ne smijemo ni zaboraviti tu psihološku stranu. Veliki su to trenuci i velike su to promjene u životu kada ostanete nepošteno bez posla ili kada ste ostali bez primanja zato što ste ukazivali na nekakvu nepravdu ili korupciju ili nepravilnost. Vi kao udruga zapravo i pružate i pravnu i psihološku pomoć vašim korisnicima? Mi kao udruga da pružamo besplatnu pravnu pomoć, odnosno besplatni pravni savjet za sve prijavitelje nepravilnosti bez tog famoznog imovinskog cenzusa koji je sada u našim zakonodavnim okvirima. Jedno kratko vrijeme smo pružali i psihosocijalnu podršku, ali to samo dok je trajao jedan projekt koji nam je izašao. Ali evo kad smo već kod te teme, ona nije usko povezana s udrugom Pomak, ali možda smatram da će pomoći prijaviteljima. Znači, sa trenutnim zakonskim okvirima započelo je pružanje emocionalne podrške za sve prijavitelje nepravilnosti, a udruga koja pruža emocionalnu podršku je Centar za stres i traumu iz Zagreba, tako da svaki zvučac se može njima obratiti za psihosocijalnu podršku. To je krenulo, tako da i sama sam osoba koja konzumira takav oblik podrške, tako da moram pohvaliti tu nekakvu inicijativu. Mislim da je i itekako bitna, ali bi se nadovezala na ovo što ste malo prije rekli, da su ti emocionalni zapravo stresovi ne bi bili toliki kada bi pravosuđe funkcioniralo, kada ne bi prošle godine da prijavitelj uspije u svom sporu na sudu i kada bi se omogućilo financiranje pravne pomoći, pa čak i svoje vrstu što smo se zalagali nekakva, ajmo reći, naknada za vrijeme trajanja postupaka kako bi se zviždačima olakšalo sve to kroz šta prolazi. Da, mene zanima kako ste vi, jeste li vi imali kakvu pomoć kad ste krenuli u svoju borbu? Koje ste vi sustave koristili? Ili je to samo bilo one man band? Pa nisam, moram priznati, nisam imala nikakvu pomoć u smislu da sam se nekom obratila ili da sam imala bilo kakve informacije. U tom trenutku te 2021. ovo je sve još bilo u povojima, i taj zakon o zaštiti prijavitelja, nije bilo i sudske prakse, i bilo je jako teško uopće način da se netko pravno savjetuje što napraviti, ali nekako sam se izborila, putem ljudi koje sam poznavala, zamolila za pomoć i dan danas su ti ljudi, moja odvjetnica i jedan pravnik uz mene i onako nekako sam iz početaka su u tom svemu i probijamo led, što da kažem. Tako da bilo je teško, ali uvijek postoje dobri ljudi koji žele pomoći u takvim situacijama i to sve me potaknulo između ostalog na osnivanje udruge kako bi baš toj specifičnoj skupini koja se pojavi olakšali nekako da su im informacije dostupnije, da im se omogući pravni savjet i izdali smo i priručnik za zaštitu prijavitelja koji se može na našoj mrežnoj stranici pronaći. Nastojimo sve da bude što više informacija i da bude razumljivije i da kroz projekte pokušamo na neki način pomoći. Htjela sam vas upitati, mislim, činjenica je da u našoj zemlji je jako puno problema i imam nekad osjećaj gdje god da upiknemo, pronašli bismo nekakvu nepravilnost. Koliko ste vi motivirali ili potaknuli i druge gradove? Znamo da ste napravili projekt Grad prijatelj zviždača. Mene zanima gdje ima najviše zviždača u Hrvatskoj i koliko zapravo su Hrvati, odnosno ljudi, spremni podržati takav projekt? Koje rezultate ste zapravo postigli do sada? Pa to je više bila nekakva inicijativa same udruge. Jednostavno jednog dana dobila sam ideju, idem se obratiti gradovima u Hrvatskoj, tražit ću ih donaciju,
sukladno zakonu, znači svaki grad ili odnosno jedinica lokalne samouprave može donirati 600 eura na bilo kojoj udruzi. I kada sam to sve ono zakonski proučila, obratila sam se na jedno 40 adresa jedinica lokalne samouprave i od tih 40 odazvale su se četiri grada, odnosno tri grada i jedna općina koji su donirali dakle, novčana sredstva za pravnu podršku zviždačima. To su bili grad Varaždin, grad Pula, općina Pirovec i putem, ajmo reći, nekakvog projekta grad Čakovec. Ali evo, ne bih to baš striktno vezivala njihovo uključenje u podrške udruzi Pomak, jer zapravo nismo imali nešto mnogo slučajeva iz tih upravo gradova prijavljivanja nepravilnosti. Jednostavno nema pravila. Ljudi koji nam se javljaju doista su odatud, iz cijele Hrvatske. I teško mi je sad ono grupirati da bi, ne znam, istaknula jedan grad ili općinu, da ih tamo ima više. Nismo došli do takvog zaključka. Dobro, to je možda i dobra vijest da ih nema baš puno. Nije to toliko loše. Udruga je izdala također i priručnik za prijavitelje nepravilnosti. Pa možete li nam malo više reći kako zapravo pomaže to? Zašto je taj priručnik važan za njihov proces? Pa dakle, u tom priručniku koji se može naći na mrežnoj stranici udruge Pomak, dakle elektronička knjiga u obliku priručnika, se može pročitati znači, sve ono što je važno jednom prijavitelju nepravilnosti. Jer kad se vi nađete u situaciji da vam se počne nešto događati na radnom mjestu, osjećate nelagodu, niste sigurni, jel biste nešto prijavili, jel to je, kako to ide, znači u tom priručniku znači, se može naći sve ono što je bitno da jedan prijavitelj od samih početaka zna, znači što je potrebno poduzeti da ne bi nešto zakonski propustio pravno, jel? Pa bi to da poslije imalo neke posljedice na spor. Tako da više je onako specijalizirano usko za dakle, potencijalne prijavitelje nepravilnosti i služi samo njima kao nekakva svojevrsna uputa što i kako ovoga radi. Dobro, korak po korak. Dosta projekata ste zapravo radili. Ja ću samo navesti jedan. Pomaknimo Hrvatsku, stvorimo poticajno okruženje za zviždače. Što bi to trebalo značiti? Osim naravno pravnog dijela, ovog psihološkog, što biste još izdvojili? Pa izdvojila bi znači upravo ovo, da je potrebno, kako bi rekla, mijenjati mišljenje, da je potrebno znači, da javnost, da građani znaju što se događa, da zapravo potaknemo to pomicanje, taj pomak da zviždači nisu ne znam, nekakvi čudaci, nekakve stigmatizirane i loše osobe, nego su ljudi koji su u svojim sredinama doista ne znam, nešto uočili i htjeli su neku promjenu na bolje. I da potaknemo i druge, da shvate prvenstveno što je to prijavitelj nepravilnosti, koliko je ta uloga teška, ali i potrebna u ovom u ovom izrazito korumpiranom poslu danas koliko je bitno i hrabro biti ovim prijaviteljem nepravilnosti. Koliko ste zadovoljni podrškom medija? Pa evo moram reći da sam od samih početaka izuzetno zadovoljna podrškom medija od nekakvog svog privatnog slučaja koji je u protekle tri godine bio prisutan u javnosti, ali i do same udruge, znači kada smo imali nekakve važne aktivnosti, zaista smo naišli tu na podršku i ono, kako bi rekla, susretljivost da se neke informacije objave. Mm-hmm. Da, i svakako smatram da je to bitno, da i dalje postoji interes medija za rad udruga, jer mislim da one jako puno pridonose zapravo našem društvu, ne samo udruga Pomak, nego i ostale udruge koje zapravo često puta poput udruge Pomak nadomještaju ono što je država, odnosno zakon trebao omogućiti. Započeli ste i suradnju sa američkom ambasadom, ako se ne varam, koji se isto tako projektima koji se bave promicanjem i transparentnosti i borbi protiv korupcije. Možete nam malo reći više kako je došlo do suradnje i o čemu je točno riječ? Pa da, dakle, trenutno provodimo projekt koji financira američko veleposlanstvo i to radi se o dosta važnom projektu koji će
obuhvatiti sa hrvatske strane izvrsne stručnjake i udrugu Centar za istraživačko novinarstvo, koji će u narednih godinu dana istraživati pristup informacijama u državnim institucijama. A s druge strane imamo suradnju sa jednom američkom udrugom iz Washingtona. Dakle, radi se o gospodinu Tomu Divajnu, koji je svjetski poznat pravnik, koji dakle, je cijeli život posvetio u borbi i radu sa upravo prijaviteljima nepravilnosti. I da se ta udruga je izdala i mnogobrojne priručnike i zapravo radila diljem cijelog svijeta na promicanju nekakvih boljih zakonodavnih rješenja i osvještenju zapravo same javnosti za probleme prijavitelja nepravilnosti, tako da ćemo u narednih godinu dana napraviti jedan kvalitetan prijedlog izmjene zakonodavnog okvira za zviždače u Hrvatskoj, o kojem će se u narednom periodu, u narednih godinu dana svakako još čuti. Pratit ćemo sigurno što se dešava. Financijska podrška vam je očito jako bitna da provodite svoje projekte i ideje. Koliko vam zapravo i drugi izvori iz Europske unije pomažu u ostvarivanju vaših ciljeva? Jeste samo usmjereni na dobrovoljne, ajmo reći tako, pojedince? Pa ono što mnogi ne razumiju da su udruge neprofitni sustav. I to znači da mogu ubirati prihode iz članarina, što udruge pomak ne čini, jer kod nas većinom su ljudi koji su u teškim životnim situacijama i ne ubiramo nikakve članarine. Mm-hmm. I drugi izvor prihoda su donacije. Znači, donacije u današnje vrijeme velike inflacije, malih zapravo plaća, mirovina i sveg zapravo u nas običnih ljudi postaje zapravo nemoguća misija za udruge u nekakvom smislu samo funkcioniranja i održavanja hladnog pogona. Tako da zapravo ono, kontinuirano se javljamo na mnoge projekte, nekada prođemo, nekada evo, ne uspijemo, to je uvijek tako sa udrugama, ali evo, trudimo se i konstantno radimo da nekako evo, pred te projekte uspijemo napraviti nešto više za prijavitelje i pružiti im usluge i da uspijemo održati tu udrugu. I ovim putem bi svakako istaknula da ćemo i ove godine se obratiti jedinicama lokalne samouprave da se uključe u akciju Gradovi prijatelji zviždača i da se svakako evo nadamo da će možda biti veći odazov nego što je to bio prošle godine. Da, uskoro ćemo onako obilježiti kao što to, pa ja bih rekla čisto sporadično obilježavamo dan, Međunarodni dan protiv korupcije u prosincu. Uvijek volimo pričati posebno na te neke dane koje nas upućuju na nekakve teme o kojima možda ne razmišljamo svakodnevno. Što biste vi, osim ovog već što ste naveli kao ključnim problemima, dali kao jedan highlight usporedivi situacije od prošle godine? Koja će biti vaša poruka ove godine? Pa definitivno će poruka ići u tom smislu da treba zviždati i dalje protiv korupcije. Ne treba dakle šutjeti i ne treba zatvarati oči nad nepravdom i korupcijom, što ljudi najčešće radi nekakvog komfora ili straha, često su ta dva zapravo razloga. Mm-hmm. Temelj zašto ništa ne poduzimaju, znači ono uskudi se i poduzmi nešto, promijeni svoj život na bolje, jer ako ćemo svi šutjeti, neće biti nikakvih promjena u našem društvu. Sami smo svjesni i gledamo svakodnevno u medijima šta se sve zapravo događa u institucijama i pravosuđu i smatram da itekako je uloga civilnog društva važna, tako da i dalje ćemo evo kao neki highlight imati ono, to zviždanje i zapravo borbu i dalje za svoja prava i za nekakvu bolju kvalitetniju budućnost. Kao država koja ima sustav triobe vlasti, pravosuđe je treće jako bitno, svi se žalimo, svi zapravo vidimo puno nedostataka u hrvatskom pravosuđu, ne možemo se baš puno pohvaliti niti u usporedbi sa drugim europskim zemljama, pa čak bi mogla, usudila bi se reći, među najgorima u trajanjima sudskih procesa i sličnih stvari. To je sad jedna druga tema koja povlači za sobom niz drugih
aspekata koji zapravo sami pravnici, ljudi koji rade u tom sustavu se bore. Dakle, to je jedan začarani krug. Kako biste vi, osim sporosti sudskih postupaka i na vašem primjeru i mnogih drugih je to jako vidljivo, koliko je povjerenje građana danas, evo i ljudi koji se vama obraćaju sa problemima, jako, jer i kada ulazite u nešto morate opet imati nekako barem povjerenje da je pravda dostižna. Vjeruju li zapravo ljudi da se njihovi problemi mogu riješiti na pravi način? Dosta teško pitanje. Moram evo napomenuti, povjerenje građana u pravosudni sustav je jako malo i to je, ja mislim, jedan od nekih ključnih aspekata na kojem treba poraditi država da bi se to povjerenje vratilo. I to je često puta i razlog zašto se ljudi ne odlučuju poduzimati nekakve korake, jer to onda uključuje dugotrajne sudske postupke i zapravo činjenicu da oni koji su trebali biti nagrađeni su zapravo na neki način od strane države kažnjeni za to što su eto odlučili, donijeli odluku da će progovoriti o nezakonitostima, tako smo vidjeli na ovom primjeru, ali svejedno, uprkos svemu, mislim da treba biti ustrajan i da treba i da ne treba odustajati, jer kako smo ono rekli, kad odustaneš onda si zapravo izgubio. Ne treba nikad odustajati, tako da povjerenje je slabo, ali mislim da treba nastaviti te stvari promijeniti, jer na kraju krajeva radi nekako u bolju sutra. Da, u nadi je spas, kako bismo rekli. Htjela sam vas zamoliti za komentar. Evo, kreću i razgovori danas u Odboru za Ustav u Hrvatskom saboru. Bira se 10 ustavnih sudaca novih, 63 kandidata, nikad više, ja bih rekla, koji moraju proći ta saslušanja. Onda nakon toga se bira 10 novih koji će biti odabrani dvotrećinskom većinom u saboru. Koliko je po vama politički utjecaj jak u hrvatskom pravosuđu? Pa ja sam to osjetila na svom primjeru, tako da definitivno da političkog utjecaja ima. Što se tiče Ustavnog suda, to znamo i to onako nekako javna tajna, da se zna zapravo čiji je to sud. I ono što mogu istaknuti sa nekakvim osobnim iskustvom, da dakle u nekakvom povijesti dosadašnjeg obraćanja Ustavnom sudu, zapravo uvijek, dakle, svi ljudi koje poznajem, koji su se pokušali putem Ustavnog suda istjerati zapravo neku pravdu, pa i ja osobno zapravo nikad nismo uspjeli. Tako da to isto govori u prilog tome upravo pitanju koji ste mi postavili. Pa dobro, jel očekujete možda neki pomak i u tome? Ne. Apsolutno ne. Mislim da su nam debelo okupirane pravosudne institucije, počevši od manjih sredina poput Kutine, pa na gore Ustavni sud svakako, i mislim da se to toliko duboko ukorijenilo da će biti potrebne neke veliki, što bi rekli, zahvati da bi došlo do nekakvih promjena na bolje. Ja evo iskreno ne vjerujem. Dakle, mogla bih zaključiti da niste baš pozitivni u razmišljanjima, u razvoju i jačanju hrvatskog pravosuđa. Ne, nisam. Žao mi je to što, naravno, čuti posebice od vas koji ste prošli, što tek možda, kako tek onda razmišljaju ljudi koji imaju nekakav određeni problem, a boje se, tako da vaš posao je time još i važniji. U svakom slučaju, nadamo se da ljudi razumiju da je u redu i da treba prijaviti nepravilnost, ali opet s druge strane da moraju imati pomoć, jer sami sigurno neće ništa promijeniti. Tako je. I slobodno, znači, bilo tko koje se nađe u nekakvim problemima, može nam tu bilo koje doba dana obratiti u udruku pomak, tako po rado ćemo pomoći. I ne bi evo htjela pri samom kraju da ovo moje nepovjerenje prema pravosuđu, koje je temeljeno na osobnom iskustvu, pokoleba druge,
ne treba odustajati. Nisam i ja, makar je tako razmišljam, odustala. Dakle, moji sudski procesi dalje, kako bih ja to rekla, živi, traju i pomiču se na bolje u moju korist. Nisu svi toliko loši. Ja sam se susrala, imala sam u jednom trenutku 20-ak sudskih procesa, o tome smo u nekakvim prošlim emisijama razgovarali, koje su bile pozitivno okončane po mene. Sjetimo se onih 9 tužbi za klevetu, tako da nije baš da kako bih rekla, da sve kudi ima izuzetaka, ima odličnih sudaca, ali generalno kada bih ovako razmatrala, postavili ste mi pitanje vezano baš konkretno u Ustavni sud, generalno onako nekako imam puno manje povjerenja u nekakve u nekakvu pravičnost i nemiješanje politike. Mi volimo govoriti kako je Hrvatska socijalno osjetljiva zemlja, kako moramo razmišljati o nekim bitnim slojevima našeg društva. Zviždači su tek od nedavno, a ja bih rekla unazad par godina, postali, zapravo građani su postali svjesni samih šta to zapravo znači, što mogu dobiti, što ne mogu. Koliko, naravno politika je tu dosta ključan segment, zanima me, evo, kako se vole svime i svačime hvaliti, pomagati, raditi. Evo, bliže nam se i predsjednički izbori, bliže nam se i lokalni izbori. Koliko jeste li vi osobno tražili možda nekakav suport od predsjednika, od nekakvih predstavnika oporbe, drugih članova oporbe? Jeste li možda tražili, ne bih rekla pomoć, ali onako vrijeme da vas se sasluša i da se zapravo shvati u kojim problemima ne samo vi, već mnogi Hrvati žive i s kojima se suočavaju? I kakva je reakcija zapravo? Pa bilo je dosta suradnje sa saborskim zastupnicima, ali dakle u ovom bivšem mandatu, sada u ovom novom sazivu nismo imali komunikacije prema njima, što ne znači da neće doći do nje. Pa naišli smo na nekakvu podršku da smo uvijek mogli se obratiti sa nekim problemom, samo to vam je isto onako. Po meni ono, shvatili su oni problematiku, pričamo o oporbenim zastupničkim klubovima u to vrijeme, shvatili su oni problematiku, istaknuli su je u Saboru i kad se je zakon mijenjao i kad se je izglasavao. Samo uzalud je bilo zato što pozicija, dakle stranka na vlasti, HDZ sa svojim partnerima, naprosto nisu imali razumijevanja za tu problematiku i nije se naišlo na nekakve pomake. Uzalud je udrugama poput naše predlagat bolja rješenja kada oni koji odlučuju o tome nema razumijevanja. Pa udruga, obraćali smo se, ne znam, od Ministarstva pravosuđa, pučkog pravobranitelja, drugih udruga, doista jesmo tijekom ovog vremena surađivali sa svima, ali kako bi rekla, nije dovoljno samo pomagati nekakvim riječima i nekakvom suradnjom u komunikaciji, jer to nije nešto što će danas sutra jednom zviždaču pomoći. Znači, njemu treba konkretno rješenje, treba mu rješenje kako će živjeti dalje bez posla, bez kojeg je ostao, kako će platiti odvjetnika, što će, ne znam, sa sobom, hoće li mu netko pružiti emocionalnu podršku. Znači, to su sve živi problemi koji potraju i godinama, znači dok se ne riješe, tako da je to nešto, znači, na čemu treba raditi, o čemu se treba zapravo osvijestiti i saborske zastupnike i znači državne institucije, da je to jedan ogroman i golem problem. Ne možemo s jedne strane očekivati manje koruptivnu državu i ne znam, navalu prijavitelja nepravilnosti, a s druge strane niste tim ljudima ništa osigurali da bi oni uopće se odvažili nešto pokrenuti pod državu. Hoće se danas odlučiti, ne znam, prijaviti nepravilnosti i ono doslovno ostati na cesti, ne znam, i poslije narušeno zdravlja, jer je to najčešći scenarij kako su znači do sad završavali. Tako da svakako preslaba je ta podrška, ali treba raditi na tome. Vjerujem da se mogu neki pomaci na bolje osnovu. Dobro ste rekli, kada pričamo o prijaviteljima nepravilnosti, ne pričamo samo o jednoj, dvije, tri osobe. To su cijele obitelji, to je jako puno ljudi kojima
direktno utječete na njihov život i na način na koji oni doživljavaju svijet i oko vas i oko sebe. Posebice, evo, i kada pričamo o svojoj djeci, kakve primjere dajemo svojoj djeci, da li da šutimo, da li se borimo. Kako, znam da je vaša priča dosta teška, kako je vaša obitelj se nosila sa svim ovim? Ja vjerujem da su danas jako ponosni na vas, naravno, ali da vas sigurno nikada nisu željeli vidjeti u ovoj ulozi. Pa da, nije to baš neka uloga o kojoj isto sanja. Sad malo smijem na to, moram se malo i našaliti. Pa tako ni ja nisam zapravo bila svjesna ni što će se sve dogoditi u samim početcima. I bilo je i lijepih trenutaka kada su neki uspjesi, a bilo je i puno ružnih. Ali obitelj je bila od početka moja podrška i dan danas su, ali ja se zovem život prije zviždanja i život poslije zviždanja. To konkretno znači da u nekim manjim sredinama dođete do situacije da ljudi jednostavno počnu kao da ste stigmatizirani, jednostavno ne zaborave vas, ne obraćaju vam se više. Jer jednostavno se boje da, ne znam, bi to moglo nekom na vlasti zasmetiti, pa da bi oni mogli trpiti nekakve posljedice na svoj posao najčešće ili neke druge okolnosti životne. Tako da je, recimo, to jedan proces kroz koji svaki zviždač prolazi. To se nije dogodilo samo meni, nego i drugima koji su bili u takvoj situaciji. Doista na neki način dođete do jedne besmislene situacije da vas okolina razumije i tiho podržava, ali vas zapravo na neki način odvraća. I onda zapravo je tu jako bitno da ste mentalno jaki i da u takvim situacijama jednostavno naprosto ustrajete i ono, nađete nekakve nove izvore komunikacije, ljude, podrške, evo, razno razne udruge, zasigurno postoje kvalitetni ljudi i na kraju krajeva danas sutra prijatelji koji će vam pružiti podršku, ali jako puno toga se mijenja i takve manje sredine znaju biti okrutne, pogotovo kada su u pitanju nekakve obiteljske prilike. Treba biti jako oprezan i na nekakve potencijalne posljedice i po djecu, pa ne znam, i supružnike, što je sa njihovim poslom, što je s ljudima, znači, dakle, vašoj obitelji oko vas, što se njima događa, onako treba sve pratiti, jer političari koje se drgnete razotkriti su prilično kreativni i okrutni u nekakvoj osveti prema prijaviteljima nepravilnosti, tako da nije lako. Ne tiče se samo, dakle, tog prijavitelja osobno, nego i kompletno njegove obitelji. Da, to je jedan začarani krug i nekad imam osjećaj da svi smo prolazili, sigurno smo bili u određenim životnim situacijama gdje smo trebali pomoć, ali nismo je zapravo niti dobili od naših bližnjih, već od potpunih stranaca. Tako da je dosta bitno širiti tu energiju. Ljudi žele pomoći, kao što ste sami rekli, samo treba pitati. Da, slažem se sa vama. Evo, za kraj, kratko, već smo napomenuli koje projekte radite. Gdje vidite vašu budućnost i gdje vidite budućnost vaše udruge, odnosno što želite ostaviti kao nekakav trag? Pa ono što svakako kao udruga ćemo i dalje zagovarati i nećemo odustati dok se, znači, zakonodavni okvir ne promijeni i dok se zapravo ne stvori ta poticajnija, kako mi kažemo, sredina, a to je, dakle, naša Hrvatska, za prijavitelje nepravilnosti, u smislu, znači, da se omogući da se makne imovinski cenzus, da svaki prijavitelj ima pravo na besplatnu primarnu i sekundarnu pravnu pomoć, da se omogući naknada za vrijeme trajanja sudskih postupaka i naravno i dalje ovaj nekakav oblik kako je sada započeto emocionalne podrške. Znači, to su tri ključne stvari koje se moraju omogućiti prijaviteljima nepravilnosti da bi oni zapravo mogli funkcionirati
a i da samim time zapravo država može reći da im te čuvare, dakle borce protiv korupcije, i to je nešto u čemu ćemo od početka se za to zalažemo, nastaviti se i dalje zalagati. Ja vjerujem da nas sutra uspjeti i evo, nadam se da nas sutra kada dođe taj dan da se takve stvari i ostvare i realiziraju, da ćemo evo svi zajedno koji smo doprinijeli tome, od članova udruge, ljudi, prijavitelja nepravilnosti, medija, biti evo puno zadovoljniji i ponosniji na sebe. Ja se slažem s time i eto, nadam se da će ne samo vama, već i drugim ljudima koji vam se obraćaju sa svojim problemima pravda stići. Pravda je možda spora, ali je dostižna, barem volimo to vjerovati. Ja vam želim da budete i dalje ustrajni, ali i hrabri. Hvala lijepa. Hvala vama na gostovanju i pratit ćemo naravno vaš rad. Hvala, pozdrav. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Došli smo do kraja Zooma. Za ovaj tjedan smo gotovi. Vidimo se idućeg tjedna u ponedjeljak u 13.20. U međuvremenu stiže nam vikend, tako da vam želim da se lijepo odmorite, zabavite i budite dobri i zdravi. Doviđenja.